Pokrajinske sportske igre koje se drugu godinu za redom organizuju u Staroj Pazovi, stonoteniser Goran Perlić posećuje poslednjih 15 godina, a kako i sam kaže, baš one su u njemu probudile želju da počne profesionalno da se bavi sportom. Ove pokrajinske igre, da kažem, to su jedna odskočna daska za sve novije povređene ljude ili osobe koje ne znaju da se taj sport uopšte, da mogu da se bave sportom, bez obzira što su osobe sa invaliditetom, tako da sam se posle nekoliko godina učlanio u Udruženje paraplegičara Banata, gde sam i sad član, i onda sam isto ovako došao na pokrajinske igre pa republičke igre, pa vidio da se ljudi bave i atletikom i streljaštvom i stolnim tenisom, tu sam se prvi put upoznao. Tako da je na neki način je sad ovo i pozivnica nekim mlađim osobama sa invaliditetom da se uključe u sportove, znači mogu i preko udruženja i preko saveza, znači stvarno je u Srbiji razvijen, dosta, jako puno razvijen sport osoba sa invaliditetom. Podsećamo, reprezentacija stonotenisera za osobe sa invaliditetom, među kojima je i Perlić na ovogodišnjoj paraolimpijadi u Riju, osvojila je 4 medalje. Ja sam imao dosta tešku grupu što se tiče stonog tenisa, tako da nisam prošao grupu. Plasirao sam se na paraolimpijadu kao 11. na svetskoj rang listi. Iz moje kategorije išlo samo 15 takmičara. Tako da je konkurencija izuzetno velika i teška, pored kineskih i koreanskih igrača, tako da sam zadovoljan samim plasmanom na olimpijadu. Paraolimpijske igre u Riju samo su potvrdile da je bavljanje sportom osoba sa invaliditetom sve popularnije. Da kažem samo da je sport osoba sa invaliditetom sve popularniji u svetu. Znači, napredak je ogroman u zadnjih 10 godina, što ja primetim, pošto se bavim s tim, tako da su iskustva fenomenalna, sve je bilo organizovano na nivou, znači kao i za zdrave, za zdravu populaciju, tako da po mom mišljenju više nema razlike uopšte bavljanje sportom za osobe sa invaliditetom i za zdrave takmičare. Takmičenjem u streljaštvu i stolnom tenisu danas se završavaju 31. po redu pokrajinske sportske igre, tokom kojih se 80 kvadriplegičara i paraplegičara tokom 2 dana takmičilo u 5 sportskih disciplina.